poznata novopazarska humanistkinja Mica Muratović i ovog Ramazana obezbedila je pomoć za više porodica. Ona će im uručiti pakete sa osnovnim životnim namirnicama. Preko 50 paketa sa osnovnim životnim namirnicama prikupila je na početku Ramazana poznata novopazarska humanistkinja Safija Mica Muratović, menadžerka kompanije Cepter. Sve ovo obezbedila je zahvaljujući svojim prijateljima. Zahvaljujući mojim prijateljima Zlatari Opal, AD Ukras, Agencija Suvili prijatelji, Zahide i Admir Rizvanović iz Nemačke, jedan divan dečko, Adel Zeković također iz Nemačke, Maja Ugljanin, Mesara Samko, kompanija Cepter i Mlekara Neko Pešter. Od srca im hvala, jer da nije njih bilo, ne bi moglo ponovo da obradujemo ove samohrane i siromašne porodice. Ovo je najvažniji mjesec za Micu, ali i za sve muslimane. Zato je važno pomoći svakome kome je to potrebno i učiniti post lakšim, objašnjava ona. Nisu svi u mogućnosti finansijski da sebi priušte, da može da normalno spremi juftar. Potrudili su moji prijatelji kompanija Cepter da ih na neki način obraduju. Tu ima svega i za decu i za domaćice da mogu komotno da spreme i uftar i suflar. Safija Mica Muratović godinama se bavi humanitarnim radom, pomaže brojne institucije, ali i pojedince i za to je više puta nagrađivana.